Dame i gospodo, dragi prijatelji, velika je zadovoljstvo i čast da otvorim svečanu sjednicu Skupštine opštine Šanac povodom 15. aprila dana opštine Šanac. Prije nego počnemo sa radom, zamolio bih vas da minutom ćutanja odamo poštu svim poginulim u prethodnim ratovima i stradalim u katastrofalnoj poplavi u maju 2014. godine. Neka mi slava i hvala. Dame i gospodo, dragi prijatelji, iskoristit ću priliku da ime u ime Skupštine opštine Šamac i u svoje lično ime pozdravim sve vas, posebno da pozdravim uvažene kolege odbornike, načelnika opštine, kabinet načelnika opštine, prisutne direktore javnih preduzeća i ustanova, predstavnike medija i ostale prisutne goste. Statutom opštine Šamac je predviđeno da je 15. april dan opštine Šamac. I mi ga obilježavamo i ove godine, ali kao što sam već rekao i na redovnoj sjednici Skupštine opštine Šamac, da samo ove godine dan opštine Šamac neće biti u onom protokolu koji je do sad bio predviđen. Znači, danas nećemo imati dodjelu nagrade i priznanja, danas nećemo imati kulturni sadržaj, danas, kao što ste vidjeli, nismo pozvali ni privrednike, ni predstavnike drugih udruženja, nismo pozvali načelnike opština, nikog iz vlade, saglasnosti sa njima, s obzirom da 16. maja planiramo veliku svečanost kada ćemo iskoristiti priliku da pozovemo sve te goste i dragi prijatelji. Danas, mnogi je bilo komentara da li da treba da se zove ovo svečana sjednica ili da treba da slavimo. Možda mi nemamo poseban razlog da slavimo, ali hoću da kažem da nemamo ni razloga da ne tugujemo. Možemo biti ponosni, bliži se godinu dana, mi ne možemo da izbjegnemo temu i ne samo u ovoj godini, već u sljedećim godinama da ne spomenemo katastrofalnu poplavu koja je zadesla čitavu Bosnu i Hercegovinu pa i naš grad. Velike su bile štete nanesene, ali smatram da možemo da budemo ponosni kako smo se uhvatili u koštac sa svim tim nedaćama i prilikama i možemo da, kao što sam rekao, da budemo ponosni evo, i danas ovdje na trgu kako izgleda ovaj naš grad. Ovdje su prisutni direktori javnih preduzeća i ustanova i sigurno mogu da kažu evo ovdje da nema nijedne javne ustanove preduzeća, pa ni doma od nekih građana naše opštine, da neko iz opštine nije ušao i pitao kakva je situacija i kako da pomogu. Evo, kao što sami vidite, načelnik će možda malo više sa brojkama i sredstvima koje su uloženi, ali hoću da kažem da smo ponosni koji su to infrastrukturni objekti koji su renovirani i čije renoviranje u toku. Kad pogledamo samo naše dvije škole ovdje u Šamcu, pa dom zdravlja, pa ovo i vrtić je nedavno počeo sa radom. U junu mjesecu se očekuje da će početi biti završena zgrada opštine Šamac. Niko to ne pravi sebi tu uopšte. Sutra će ponovo neko doći da sjedi iz prisutnih ovdje političkih partija. Ali to treba da bude jedna razvojnica naše opštine. To treba da bude jedna osnova i podloga za razvoj naše opštine. To je infrastruktura. To je ono što treba da ulažemo, a kao posljedicu od toga treba da očekujemo da se i privreda na tim temeljima razvija. Ono što je bolna rana bila i prije poplave, a i posle poplave, jeste privredna situacija. I tu se slažem sa svim diskusijama, i opoziciji i poziciji. To je neka realnost naša s kojom se svaki dan susrećujemo. I svjestan sam i odliva građana sa naše opštine. Ali odgovorno tvrdim da ova opština, na čelu sa načelnikom, i mene, sad kao predsjednik Skupštine opštine i svim menadžmentom naše opštine radimo na tome da popravimo privrednu situaciju, da zadržimo naše građane na području opštine Šamac i da privučemo investitore, privrednike, da se otvaraju nova radna mjesta. Kroz ove programe koji se dešavaju zahvaljujući mnogim međunarodnim organizacijama koje su ovdje prisutne i bez čije pomoći sigurno posljedice katastrofalne poplave još uvijek ne bi bile otklonjene. Koristimo priliku da iskoristimo i poljoprivredu. Imamo slučajeve poljoprivrednika koji nisu doživjeli štetu da im je voda uništila dom, ali im je uništila usjev.
uništila im je oranice koje su bile zasijane. I njih smo obratili pažnju, uvrstili u naše programe. Svaki dan i dalje dolaze određeni vidovi pomoći. Nedavno smo dijelili sjemenski materijal. Sad očekujemo ovo što ide preko usta ide za pomoć u poljoprivredi. Znači, ne zaboravamo nijedne segmente na području naše opštine. Što se tiče sporta i kulturi, evo ovdje su prisutni neki kulturni radnici i predstavnici sportskih organizacija. Smatram da sredstva koja možemo sigurno biti da se hvalimo znatno odvajaju se za podršku sporta i kulture. Nijedan fudbalski klub nije nastavio takmičenje poslove katastrofalne poplave. Da li se nalazio na poplavljenim područjima ili je na područjima koja nisu bila ugrožena poplavom. Znači, sredstva je znanje. Imamo čast možda da stvarno, evo, razmišljali smo i razgovarali da li je to i možda i preobimo za našu opštinu. Ali evo sad, u aprilu, znači 16. i 17. aprila, održavaju se dvije smotre kulturno-umjetničkih društava u Šamcu i u Crkvi. Biće preko 10 ili 12 kulturno-umjetničkih društava sa područja ne samo Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, već i prostora bivše Jugoslavije. To je sigurno nešto što je veliki značaj i velika pobjeda, da pokažemo da na našoj opštini život nije stao, da se radi, da se gradi, da se dešavaju kulturna i sportska dešavanja. Budžet je onakav kakav jest. Ne možemo se pohvaliti da je to razvojni budžet. Ne možemo se pohvaliti da redovno ispunjavamo svoje obaveze. Imamo veliki dug prema dobavljačima, ali nastojimo da održavamo kontinuitet, da ne dođemo u situaciju da dođe budžet pod blokadu, a da ne zapostavimo rad, kao što sam rekao, i kulturno-umjetničkih društava i sportskih organizacija, pa čak uspijevamo jedan dio podsticaja za poljoprivredu isplaćujemo. Sve je to sigurno jedan rad koji treba da budemo svi zajedno u ponosu. Zajedno sa vama, odbornicima, koji savjesno obavljate svoju dužnost, svoju u funkciju odbornika, da predstavljate mjesne zajednice i građane koji su glasali za vas i da odgovorno i savjesno zastupate njihove interese. Zato želio bih da ovaj dan obilježimo, znači danas je dan opštine i treba da ima svoj dignitet. Ovo što je samo u manjem obliku nije to što mi izbjegavamo ovaj datum pod radnim pritiscima, već jednostavno samo što ove godine želimo 16. maj da obilježimo na jedan poseban način. Kao što ste već čuli, taj dan ćemo postaviti ovdje spomen obilježje u parku, taj dan ćemo pozvati goste iz čitavog svijeta, da tako kažem, koji su prethodnu godinu dana bili na području naše opštine i svojim radom i sredstvima pomogli da se oporavimo posle katastrofalne poplave. Taj dan ćemo podijeliti zahvalnice, taj dan ćemo i kulturni sadržaj organizovati, a svaka sljedeća naredna godina nastavit ćemo da obilježavamo dan opštine onako kako je to predviđeno statutom i kako je do sad bila tradicija. A ovaj dan je malo u manjem obliku, kao što vidite, prisutno. Ja sam se bojao da li je to slučajno namjerno, da ne ima izvjesnog broja odbornika, da li je to obstrukcija ili ne, ali smatram da ovdje treba da budemo svi jedan tim, jedna ekipa, jer tako zajednički možemo da izađemo iz krize koja nas je zadesa. Ja vas još jednom pozdravljam i zahvaljujem se na današnjem prisutu. I načelnik opštine da vam se obrati. Dobar dan svima. Evo, dozvolite mi da u svoje lično ime, u ime opštinske administracije i svim građanima opštine Šamac, pa i vama naravno ovdje, čestitam dan opštine. Domaćinka slavi slavu, može pozvati 100 gostiju, može pozvati 5, ali je bitno da taj dan ode u crkvu i kad dođe kući, da se pomoli svecu i slavi kojeg slavi i da rezimira sve ono što se dešavalo između dvije slave, da pred svojom ikonoma, nama je ikon, vi, skupština i ljudi koji su ovdje oko nas, kažemo šta je to što je u proteklih godinu dana nešto što je obilježilo tu godinu i na drugoj strani, da kažemo šta smo uradili, da se pokajemo za ono što nismo uradili, da smo mogli bolje uraditi. Mi ne možemo pobjeći od svoje istorije i od svoje sudbine. Mi ne možemo
zaboraviti da je prije par dana bilo 70 godina od oslobođenja grada Šamca od strane okupatora i fašista. Ne možemo zaboraviti da je ne tako davno bio odrambeno-otadžbinski rat. Ne možemo zaboraviti sve one koji su i u čije ime su ovi spomenici, pa i ovaj na trgu i mnogi drugi podigli. Ne možemo zaboraviti pokup. Na kraju krajeva ne možemo zaboraviti ništa, ni lijepo, ni ružno. Ja želim ovdje da vam kažem, mi smo prije par dana imali mogućnost i priliku, žal mi je što taj odziv nije bio mnogo veći, da prezentujemo šta je to što obilježilo ovu godinu. Osim nesreće i osim maja koji nas je zadesio, nakon toga su realizovana 82 projekta kapitalna na području opštine Šamac. U tih 82 projekta, zajedno sa vaučerima koje je podijelila Vlada Republike Srpske, u opštinu Šamac je do sada slovima i brojem došlo 28 miliona konvertibilnih maraka. Projekte koje smo kandidovali i za koje smo već dobili povratnu informaciju da će biti prihvaćeni iznose za sada preko 3,5 miliona konvertibilnih maraka, to je 31 milion. Realizacija projekta vodovoda koji smo evo dvije godine tražili izvođača i na kraju Evropska investiciona banka prihvatila i obavijestila nas da imaju tri koje ispunjavaju uslove. I to je iznos od dodatnih 3 miliona i 800. To je preko 36 miliona konvertibilnih maraka. Ovo ne pričamo da bi se hvalili, niti ima razloga, ovo pričamo da kažemo da smo nešto radili, a kao parametar ću vam navesti koliko je to budžeta opštine Šamac. Lako mi je objasniti odbornicima, naše izvršenje budžeta i naš budžet u nekakvoj realije od 5.200 do 5.600. To je šest naših budžeta. Odgovor vam tvrdim da Bijeljina nije dobila više od dva. Doboj dva i. Gledajući po broju stanovnika i po budžetu, realizovali smo najviše projekata. U opštini koja nije imala pečata, papira, faksa, telefona ili bilo čega. To naravno nije zasluga samo nas, pogotovo ne ovdje koji sjedimo, nego zasluga svih ljudi u opštini Šamac koji su na bilo kakav način doprinijeli i koji su bili angažovani u otklanjanju svih štetnih posljedica kada je u pitanju poplava. Međutim, mi najčešće ne želimo da pogledamo istinu u oči radi nekih ličnih svojih interesa ili liniju manjeg otpora. Nećemo da prozovimo i dan danas nismo prozvali one koji se u poplavi nisu odazvali. Nećemo da prozovimo one koji u najtežim trenucima nisu bili sa nama iz razloga da ne bi napravili sebe nekakav problem. A na drugoj strani smo spremni da kritikujemo jedan broj ljudi koji je radio. Pa ćemo reći da neko nije dobro uradio dezinsekciju, deratizaciju, čišćenje grada itd. Ovo je prilika, pogotovo kad su dani, kao što je dan opštine, da pokušamo i da se pozovemo i dozovemo. Prije par dana u nedjelju je bio Vaskrs. Svaki puta svi naši sveštenici, naravno, hrišćanstvo i Srpska pravoslavna crkva kažu da treba oprostiti, ne treba zaboraviti. Trebamo biti jači, trebamo biti jedinstveni. Ne treba neko da kaže, osim ako uistinu ima razlog, da je to njegov lični interes, da slovima i brojem 36 miliona konvertibilnih maraka ne predstavlja ništa. Naša šteta koju smo popisali i koja sigurno nije mogla da se evidentira u onom kapacitetu i obimu koja je realna je 130 miliona. Od toga imamo realne štete u privredi za koju znamo direktne preko 43 miliona. Pa smo naknadno dobili informacije da je ona skoro blizu 60 miliona. Odgovorno vam ovdje tvrdim da je ta šteta na stotine miliona. Onaj ko jednom padne, onaj ko trči prema cilju i padne, naravno da je u debelom zaostatku. Mi ćemo sigurno u toku ove godine imati nešto što se zove stabilizacija budžeta, imati određene aktivnosti koje će napraviti od transparentnosti utroška budžetskih sredstava do svega onoga što se može napraviti u jednom budžetu koji je stabilizacioni i nažalost stabilizacioni godinama. Ja bih volio da svatko od vas ponaosob
i koji ste ovdje, koji danas nisu došli ovdje, i koji iz Ličićka univerziteta nisu došli ovdje, budemo konstruktivni. I svaka kritika, to ponavljam, je dobra. I hvala svakome na dobroj kritici. Hvala svakome ko ukaže na propust. A do neba hvala nekome ko predloži bilo kakvo rješenje. Jer je ogromna stvar dati kritiku i predložiti rješenje. To je konstrukcija i to je ono što treba da nam bude u buduće nešto što ćemo i na kakav način ćemo raditi. Ja vas nisam namjerno htio da vam zamaram ovdje detaljno, da vam sad čitam pojedinačno, ovo bi se svelo na slova i broj. Ali je dovoljno da prođete grad, ali je dovoljno da odete u sela, ali je dovoljno da razgovarate s ljudima. Kada je u pitanju ono što je obaveza jedne opštine, ja bih volio da neko kaže, evo to nije urađeno. Kada je u pitanju ono što je obaveza svakog nas kao građanina, nažalost na zadnjoj sjednici Skupštine opštine smo razgovarali oko toga. Mi imamo jedan dio opštine koji je izuzetno ruralan, koji se bazira na poljoprivrednoj proizvodnji, i imamo dio opštine koji upravo taj dio funkcioniše, ne mogu reći besprekorno, ali veoma dobro i veoma kvalitetno. Imamo ovaj dio opštine koji se odnosi na sam grad, gradsko jezgro i prigradska naselja, koji je bio naslonjen na šamačku privredu, prijeratnu privredu, 6700 ljudi koji je radilo u raznim preduzećima, koji su sada na svojevrstan način obezglavljeni, jer se nisu uklopili u svojoj tranziciji, u nesrećne privatizacije, u milion problema koji su iznašli, nemaju nešto što se zove realna poljoprivredna proizvodnja, nemaju ni zemljište koje bi im to omogućilo i na kraju krajeva nemaju radne resurse i onaj osnovni dio znanja, poznavanja poljoprivredne proizvodnje. Tu je naš zadatak, jasan i decidan, da ovaj dio opštine koji očigledno možemo primijetiti da se ne snalazi već duži vremenski period kroz određene projekte, edukacije, dodjelu donatorskih sredstava, napravimo i omogućimo da žive od svog rada. Mi moramo zaboraviti 2000 ljudi. To je prošlo, ne u Šamcu, nego bilo gdje drugo. Budućnost je u malim i srednjim preduzećima, budućnost je u ljudima koji treba da rade i ulažu u Šamcu. A da karikiram, da im opština ne smeta. Jer naš budžet i onaj dio našeg budžeta koji mi možemo raspolagati nije dovoljan ni za troškove toaletnog papira jedne ozbiljne firme. Mi možemo biti na usluzi da damo infrastrukturu, da uradimo onaj servis koji se odnosi na opštinsku upravu, na rješenja, dozvole, lokacije itd. A jedna ozbiljna firma, kao što smo ih imali u Šamcu, godišnji promet je 10 ili 15 ili 20 naših budžeta, zapošljava 2 ili 3 ili 4 puta više radnika nego što je uopšte zaposleno i naslonjeno na opštinsku upravu. I to su ljudi koji treba da budu pokretači i nosioci privredne aktivnosti na području naše opštine. Naravno da i kod nas ima određenog nezadovoljstva zašto neko na nivou vlade Republike Srpske, neku firmu koja dođe umjesto u Mrkonjić grad, umjesto u Šipovo ili Ribnik, ne pošalje u Šamac. Onda dobijemo obrazloženje da tamo postoji tradicija u obućarskoj proizvodnji ili ne znam u čemu drugome. Dobro, evo, složit ćemo se. I mi imamo tradiciju u raznim granama privrede. Nama realno treba da budemo toliko jaki da pokažemo drugima da nema potrebe za obstrukcijom, nego da kažemo želimo da se u Šamcu nešto desi, a to nešto da bude pozitivno i da svako, kad je u kontaktu sa svojim političkim kolegama na višem nivou, priča o Šamcu, a ne da priča o tome kako će i na kakav način ovu vlast, koliko je gotovo moguće, umanjiti efekte i napraviti nesposobno, pa onda kad dođe neko drugi, mi to isto radimo. Ovo je jedno vrzino polo u kome se sve nalazi. A na drugoj strani vidimo šta je rezultat toga. Na drugoj strani vidimo opštine koje, barem na području Republike Srpske, gdje je isti fiskalni sistem, gdje imamo isto uređenje kada je u pitanju opštine bez kantona i tako dalje, vidimo da to
funkcionišu. Dovoljno je otići u te opštine i vidjeti da ima 6 ili 7 privrednika koji zapošljavaju 4 ili 5 hiljada ljudi. Ali ne oni sami, nego upravo kroz kooperantske aktivnosti i kroz sve ono što može da bude i naša budućnost. Ja ne mogu da vjerujem da u Posavini ima gladni. Ja ne mogu da vjerujem da u Posavini nema poljoprivrednog proizvoda. I znam da ga ima. A na drugoj strani vjerujem jer znam i vidim da ima mnogo nas i da ima mnogo ljudi na području naše opštine koji jednostavno nisu postali svjesni vremena u kome se nalaze. Naša svijest se neće lako promijeniti. Ja nisam ovdje neko ko je ni vidovit, niti je nešto čuo od nekog drugog, nego sam otišao i obišao sve opštine u Republici Srpskoj i u Federaciji i mnogi u Hrvatskoj, jedan veliki broj u Srbiji i bio u Inđiji, da vidim kako to funkcioniše i zašto je to dobro. I shvatio da tamo gdje postoji jedinstvo u smislu dobre želje i namjere, da nam se nešto lijepo desi, gdje postoji pozitivna misao, da će se to i desiti. Bez obzira na rat, na ratove, na poplave i na sve ostalo, mi moramo pozitivno razmišljati. Mi moramo reći da želimo da našoj djeci bude bolje. Mi moramo reći da želimo da sviću ljepša jutra i svečnije zore. Moramo htjeti da nam se desi bolje i to će se desiti. Moramo biti još jači, još vredniji. Moramo biti samokritični. Moramo biti tolerantni. To je poruka sa ove današnje sjednice. A sve ono što se odnosi na radni dio, na redovne aktivnosti, to ćemo kad dođe vrijeme tato. Ali danas se svako od nas treba zapitati koliko je uradio da ne izgubi barem jednog druga ili poznanika, neću reći prijatelja. Čovjek u životu ima malo prijatelja, zato postoji ona kineska poslovica, čovjek koji ima 3 prijatelja je bogat čovjek. Dijelimo se, svađamo se, pričamo nekakve priče u prvom listu jednine, a na drugoj strani kad se okrenemo vidimo koliko smo usamljeni i koliko nam nedostaje zajedničke energije, koliko nam nedostaje zdrave ideje, koliko nam nedostaje osmijeha. Teško je i veoma je teško. Ali ako su naši preci mogli pjevati i ginuti, barem ne trebamo plakati i živjeti u nekakvim uslovima koji nisu toliko strašni koliko mi želimo na nekakav način da ih prezentujemo. Ja vam želim od srca da sljedeći dan opštine bude u jednoj iskrenoj i zasluženoj svečarskoj atmosferi, da se radujemo svemu onome što ćemo vidjeti, da nam svaki dječji osmijeh predstavlja jednu sreću, da sljedeće godine za dan opštine i svih naših novih škola dovedemo djecu, da se takmiče na taj dan, da ovdje dođu, da vidimo njihove osmijehe, da im kažemo da imaju razloga da budu ovdje i da ima neko koji ih puno voli. Hvala vam svima kojima ste došli i ako Bog da, do godine u dosta ljepšoj i svečanoj atmosferi da se vidimo. Živjeli. Ja se zahvaljujem načelniku, a evo kao što je običaj pozivamo od pristupnih gostiju da li želi neko da se obrati. Evo gospodin doktor Ilinčić, direktor. Može iz mjesta tamo onaj, tako ćemo, s obzirom da smo u ovakvim okolnostima, ja se nadam sljedeći dan opštine da ćemo dočekati u novoj zgradi opštine, kao što sam već rekao. Izvolite. Dobar dan, pridružujem se željama. Želim prvo da pozdravim sve prisutne. Ja sam zaista želio da iskoristim ovu priliku da pozdravim sve prisutne i da se zahvalim za celokupni rad koji smo proveli u prethodnoj godini, jer sam osjećao potrebu da trebamo danas da istaknemo onaj zajednički rad koji smo proveli u prethodnoj godini. Ono što želim da vas prvo da se zahvalim jeste načelniku opštine, Savi Miniću, njegovom kabinetu načelnika, da se zahvalim predsjedniku skupštine i svim odbornicima, zato što smo uspjeli za prethodnu godinu zaista zajednički se založimo u rješavanju krize koja nas je zadesila. Rezultat te zajedničkog rada jesu brojni projekti koje je sada načelnik spomenuo, koje smo uspjeli u većini slučajeva da je realizujemo ili su u postupku realizacije. Najveći primjer
cijelokupnog našeg zajedničkog rada jeste naš dom zdravlja koji opet želim da istaknem i promovišem i današnji dan, jeste tako što smo preko opštinskih struktura uspjeli da uspostavimo kontakt kako mi lično između sebe, tako i sa republičkim vlastima, pored republičkih vlasti sa svim međunarodnim organizacijama i sve je to rezultiralo da danas imamo ovako obnovljen dom zdravlja u koje je uloženo skoro 2 miliona maraka, u postupku još ulaganja oko milion maraka preko kabineta predsjednika, da mi danas imamo jednu zaista od najreprezentativnijih zdravstvenih ustanova Republike Srpske nakon onakve situacije kakva nas je zadesila. Za mene je to jedna velika stvar iz razloga što smo zaista mogli da djelujemo kao tim. Ovo što je načelnik spomenuo u poslednjem dijelu svoga govora, to mi jeste podstaklo da pričamo o tome, jedinstvo, zajednički rad, naš krizni štab kad smo se sastajali svi zajedno, pa nakon toga kroz sastanke, kroz brojne projekte, kroz susrete sa brojnim republičkim organima, brojnim međunarodnim organizacijama, sve je to pokazalo kako kada zajedno nastupamo, koliko možemo da uradimo i na koji način možemo da prevaziđemo krizu. I mislim da je za nas zaista jedan dan kad treba da slavimo ono što smo uspjeli da uradimo i da pokažemo koliko zajedno možemo da budemo jaki. Evo, ja zaista želim da iskoristim tu priliku da vam se zahvalim svima zbog onoga što smo uspjeli zajedno da uradimo u protekloj godini. Hvala. Češće u radu. Ako ne, ako može neka kritika, ali ne bude baš previše. Dobro, ništa, ako nema više prisutnih, odnosno prisutnih da želi da uzme učešće u radu, ja bih vas još jednom stvarno iskreno zahvalio današnjem osobu i prisutu i pozivam vas ovdje uz jedan skromni koktel da se još malo družite. Hvala.